Zbog ratnih operacija u Ukrajini u velike probleme dospjeli su i vozači kamiona Srbije. Više od 60 vozača je juče bilo praktično blokirano na granici Ukrajine i Rumunije. Kakva je situacija ovoga jutra, provjerit ćemo u razgovoru sa sekretarom Udruženja Međunarodni transport iz Beograda, Aleksandrom Spasićem. Gospodine Spasiću, dobro jutro i hvala što ste se odazvali našem pozivu. Dobro jutro, hvala na pozivu isto. Koje su posljednje informacije? Kakva je situacija kad je riječ o vašim kolegama koje su poslom bile u Ukrajini i dospjele u ove velike probleme? Nažalost, nema promjene situacije. Ljudi su od praktično četvrtka u Ukrajini. Oni koji su pošli iz Rusije i Belorusije, iz Ukrajine kući ka Srbiji, su zaustavljeni i njima nije dozvoljen dalji put. Većina vozača i kamione na graničnom prelazu Đakovo između Ukrajine i Rumunije. Imamo nekolicinu na ulazu u Ukrajinu iz Belorusije i nekolicinu po teritoriji Ukrajine koji su čekali isto ovako. Da li je tačno da su vaše kolege u jednom času ostale čak i bez hrane i bez goriva, da nisu bili u mogućnosti niti da dođu do novca, niti tim novcem imaju šta da kupe? Pa, nažalost, svi znamo kako je kada je ratno stanje u državi. Oni su ljudi, praktično neki su u terminalu carinskom, većina je na putu, pored puta parkirana, prodavnice nisu snabdevene, nemaju gde da kupe hleba, nemaju kako da podignu novac. Goriva imaju, ali je nemoguće kupiti, dokupiti goriva. Tako da je, možete zamisliti, šesti dan je već da su bez ičega tamo u kamionima sede, bez ikakvih informacija kada će nastaviti put. Da li je tačno da su samo srpski državljani dospjeli ovaj problem i da graničari propuštaju čak i državljane Rusije, Ukrajine i, podrazumijeva se, zapadnih država? Zašto takav odnos prema državljanima Srbije jeste li uspjeli saznati? Ono što imamo sa terena informaciju, znači, pored srpskih vozila zaustavljena su i ruska i beloruska vozila. Naravno, oni su u nekoj drugoj situaciji, njihove vozila su praktično oduzeta, a osim srpskih vozila koje zaista ne znaju zašto su zaustavljeni, drugih nema, po informacijama vozača sa terena. Da li je tačno da je vozačima savjetovano da ostave i kamione i tovar i da mogu preći, što im je naravno neprihvatljivo, jer koji im garantuje da će njihova imovina biti zaštićena u ovakvim uslovima? Baš tako, preneto je, rečeno mi da oni mogu da idu kad god hoće, ali da moraju da ostave kamione sa robom u Ukrajini, što niko nije prihvatio. Od čega zavisi kada će biti prevaziđena ova situacija? Jeste li stupili u kontakt sa nadležnim institucijama Srbije, Ukrajine, Rumunije, Evropske unije ili ma koje adrese koja može pomoći ovim nesrećnim ljudima? Mi smo od petka stupili u kontakt sa našim nadležnim ministarstvom, ministarstvom saobraćaja, koje je odmah kontaktiralo ministarstvo spoljnih poslova, koje se trudi, naravno, u komunikaciji sa kolegama iz Ukrajine da reše ovu situaciju. Jako je čudno da uopšte nema razloga. Niko nije zvanično rekao zašto se ti kamioni i ti ljudi uopšte drže u Ukrajini, pošli su kući. Neki naš zaključak, naš, koji se izvodi iz toga kad pogledamo, sagledamo šta su ta vozila, odakle idu i šta voze, očigledno je jedini razlog zato što su utovarili robu iz Rusije ili Belorusije za Srbiju. Imate li u ovom času podatak jesu li svi vozači uspjeli napustiti ratna područja Ukrajine? Govorim naravno o vozačima sa pasošem Srbije. Pa koliko znamo, nema vozača u tim oblastima u kojima ratna operacija se sprovode. Ovo su, kažem, uglavnom vozači koji su po granicama zastali, odnosno zaustavljeni su i tu sada čekaju dalju odluku nadležnih organa Ukrajine da se propuste da idu kućama. I na kraju ovog razgovora, šta biste savjetovali svojim kolegama koji su blokirani na granici između Ukrajine i Rumunije, šta članovima njihovih familija koji moguće prate ovaj razgovor? Pa gledajte kako se mi se čujemo sa tim ljudima.
koliko znamo, nema nikakvih neprijatnih situacija pred njima, osim što su u problemu sa nabavkom hrane, sa neizvešnošću kada će biti pušteni kućama. Mi, kao što vozačima, savjetujemo samo strpljenje i bez ikakvih ekscesa, tako se nadamo da će, koliko možda i danas, već biti rešena situacija i vozila oslobođena zajedno sa vozačima, naravno da idu svojim kućama. Gospodin Spasiću, hvala vam mnogo što ste se uključili u program televizije Republike Srpske i naravno prenesite pozdrave vašim kolegama, vozačima kamiona koji su, nažalost, ne svojom krivicom dospjeli u tešku situaciju. Hvala vam veliko na interesovanju.